Želimo vam dobar dan. Ja sam Sandra Mićić, a ovo su podnevne novosti radio televizije BN. Na Malom gradskom trgu u Prijedoru danas od 18 časova održat će se mirni javni protest Odbrana Ljubije. Organizatori protesta su opozicione partije, SDS, PDP i Lista za pravdu i red Nebojše Vukanovića. Oni su pozvali građane Prijedora i okoline da se odlučno suprotstave otimačini i rasprodaji ključnih resursa Republike Srpske. Iako je umeđu vremenu vlada Srpske odustala od dokapitalizacije rudnika Ljubija, skup će se održati, poručili su lideri opozicije. Vlada je konačno povukla se za sada, ne znamo šta će dalje da bude, ali mi mislimo da su urodili naši zahtjevi upozorenja, pa rekao bih i aktivnost samih Prijedorčana ovom prilikom zahvaljujem se svim Prijedorčanima koji su bili istrajni u ovom, ali mi smo tek na početku procesa. Ja mislim da treba stvoriti dodatni pritisak da konačno ad acta stavimo iz Otova i pokušaj da se na ovaj način netransparentno, bez konkurencije privatizuje jedan od ključnih resursa u Republici Srpskoj. Jedna velika pobjeda Prijedorčana, Kozarčana i naroda Republike Srpske, kojom se, evo, po ovim informacijama zaustavlja špekulativna i sramotna dokapitalizacija, pokušaj predaje i prodaje rudnog bogatstva Republike Srpske vrlo sumnjivim likovima, što pokazuje u suštini da je naša namjera bila potpuno ispravna da zajedno sa narodom koji živi u Prijedoru, koji zna šta znači rudnik željezne rude Ljubija, šta znači radno mjesto, da kroz protestnu šetnju to jasno kažemo, i ovo je velika zahvalnost svim Prijedorčanima koji su bili istrajni na tome da se zaustavi ovako sramna dokapitalizacija rudnika željezne rude Ljubija. Mi smo u 6 sati u Prijedoru, hoćemo lično da se zahvalimo svima onima koji zaista insistiraju da se u ovako teškim energetskim izazovnim vremenima čuvaju rudna i energetska bogatstva Republike Srpske, i ovo je zaista jedna velika narodna pobjeda koja pokazuje da se može predanim radom dosljedno zajedno sa svojim narodom zaustaviti nešto što je štetno po interes Republike Srpske.